Predsjednik parlamenta Aleksa Bečić očekuje da do kraja sedmice bude završeno formiranje svih poslaničkih klubova, nakon čega se stiču uslovi za početak praktičnog rada najvišeg zakonodavnog doma. Nadam se da će se ovaj proces konstituisanja završiti zaključno sa ovom sedmicom, da bi samim početkom nastupajuće sedmice imali i konsultacije. Nakon toga u kratkom roku i predlog svih klubova poslanika o članovima administrativnog odbora, tako da što se mene tiče, intencija će biti da to bude što je pre moguće, kazao je Bečić. Potom bi administrativni odbor trebalo da utvrdi predlog odluke o izboru svih ostalih odbora. Do sada je formirano 8 poslaničkih klubova. DPS-ov, Demokratskog fronta, koji čine Nova Srpska demokratija, Demokratska narodna partija, Prava Crna Gora i Radnička partija, Klub poslanika Pokreta za promjene, potom Socijalističke narodne partije, kao i klubovi Lista Crno na bijelo, koju predvodi URA, Demokrate Demos, Mir je naša nacija, te klub u kome su poslanici SDP-a, Albanske koalicije jednoglasno i Socijaldemokrata. Za sad se ne zna kom klubu će se priključiti Nik Đeljošaj iz Albanske koalicije, Nik Đeljošaj, Genci, Limanbegu, Ujedinjena Crna Gora i još neke manje partije. Klub još nije formirala ni Bošnjačka stranka, koja ima 3 poslanika, pa to može uraditi samostalno. Posla je dosta pred nama i zato se ja zalažem da budemo najefikasniji mogući, kazao je Bečić. Evropska komisija je u posljednjem izveštaju o Crnoj Gori objavljenom ove sedmice sugerisala novom parlamentu da pronađe široki međustranački i društveni konsenzus i da u praksi pokaže posvećenost crnogorskom programu reformi Evropske unije, pre svega u poglavljima 23 i 24. Evropska komisija pre svega traži aktivno i konstruktivno učešće svih partija kako bi se poboljšala parlamentarna odgovornost i nadzor izvršne vlasti. U tom delu Bečić poseban značaj vidi u kontrolnim konsultativnim saslušanjima u parlamentu, ali i moguću tačku spoticanja. Vi imate i zanimljivih momenata u svemu tome, kod parlamentarnih istraga i formiranja anketnih odbora. Po poslovniku je predsjednik anketnog odbora iz opozicije. Sada imate ovaj moment tranzicije, same kohabitacije, tako da može biti mnogo zanimljivosti, kazao je Bečić. Uprkos svemu, Bečić očekuje konstruktivnu saradnju svih političkih aktera. Ima jasna očekivanja od toga šta bi trebalo da bude tema prvih skupštinskih sednica, koje očekuje u drugoj polovini oktobra. Pomirenje Crne Gore i zatvaranje onih pitanja koja su nas opterećivala, posebno kada govorimo o zakonu o slobodi veroispovesti, ekonomske reforme i sve ono što očekujemo kao akciju od same vlade i naravno stvaranje preduslova za borbu protiv korupcije i kriminala, kazao je predsjednik parlamenta Crne Gore. Iako skupština s radom može početi i pre formiranja vlade, što ranije konstituisanje izvršne vlasti doprinelo bi svakako efikasnijem sprovođenju već postavljenih ciljeva nove većine.